Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivo, samilost. Koje je vrijeme koje je pohvalno za jaciju namaz? Koje je vrijeme koje je pohvalno za jaciju namaz? I sve do sad koje namaze što smo spominjali, pohvalno je bilo klanjati namaz u prvom vremenu. Što se tiče jacije namaza, to je suprotno spomenutom ranije. A to je da je pohvalno za jaciju namaz klanjati ga, klanjati je u zadnjem vremenu. U zadnjem vremenu. I to je uz uslov da onima koji klanjaju neće to biti poteškoća. Dok ako je poteškoća, onda će zaklanjati u prvom vremenu. Dokaz za to je hadis Ebu Berze da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio da odgodi jaciju. Volio je da odgodi jaciju. Hadis prenosi Buharija i Muslim. Isto tako hadis Džabira da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao na takav način kada je vidio ljude da su okupili na početku vremena, klanjao bi. A kada bi vidio da su došli kasnije, to jest nisu okupili nego su zakasnili, onda bi on odgodio dok se ne okupe, nije požurivao. Isto tako hadis prenosi Buharija. Isto tako prenosi se od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je u jednom slučaju odgodio jaciju da je otišla većina noći, da je prošla već većina noći, pa je Omer radijallahu anhu ustao do kuće poslanika sallallahu alejhi ve sellem, do sobe, povikao: "O Allahu poslaniče, zaspale su i žene i djeca." To jest Omer koji smo otišli smo dugo u noć. Zaspale su i žene i djeca. A i došlo u hadisu da su sami ashabi klimali glavama u mesdžidu. Pa izašao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a sa njegove glave kapa voda, to jest od abdesta, kaže i rekao je, kaže da kada ne bi, kaže ovo je zaista njezino vrijeme, to jest najbolje vrijeme jacije je ovo vrijeme, kaže, a kaže da ne bi, kada ne bi otežao svome umetu. To jest ovo je njezino vrijeme kada u tome ne bi bilo poteškoća. A pošto je poteškoća, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to potpuno i često praktikovao na takav način, pa to je bilo na spomen, kako smo rekli, ako dođu i okupe se, klanjaju, ako zakasne i on bi odgodio. Hadis isto tako prenosi Buharija i Muslim. Pa ako bi određena skupina klanjala u džematu i znao se ko dolazi i njima ne bi prestalo poteškoću da odgode, pohvalno im je da odgode. Isto tako osobama koje klanjaju kod kuće i ženama, ako su u mogućnosti da odgode, pohvalno i njima isto tako da odgode u zadnje vrijeme, da klanjaju jaciju u zadnjem vremenu. Pa ako bi neko pitao da li je pohvalnije i bolje i preče, ako se jacija namaz u džematu klanja u prvom vremenu, da li je onda treba klanjati u džematu ili treba čekati drugo vrijeme pa klanjati onda u pohvalnom vremenu? Odgovor na to je da jaciju u tom slučaju treba klanjati u džematu, jer je džemat obavezan, dok je odgađanje pohvalno i neće se dati prednost pohvalnoj stvari nad obaveznoj stvari.